Novi virus se ubrzano širi u Kini, a Wuhan i oblast oko tog grada su tako reći u karantinu od četvrtka da bi se sprečilo dalje širenje bolesti. U Wuhanu, koji je postao kao grad duhova, preko razglasa se pozivaju stanovnici da se odmah jave u bolnicu ako se ne osjećaju dobro. U Wuhanu, koji ima 11 miliona stanovnika, prekinut je saobraćaj osim za vozila hitne pomoći, objašnjava Stefan Vojnić iz Beograda, koji je u septembru prošle godine došao u Wuhan zbog studiranja na tamošnjem univerzitetu. On kaže da ne strahuje od zaraze, jer se strogo pridržava svih pravila. Kao što vidite iza mene i ispred mene i sa svih strana, saobraćaj skoro pa da nema. Po neka kola prođu, međutim 5 sati je popodne, inače bi ovo vreme bilo mahnito voziti kroz saobraćaj. Trenutno nema nikoga, tako da ljudi su kućama, štite se, peru ruke, izbjegavaju životinje, nose maske i jednostavno žive taj čudan karantinski život. Nadamo se da će ubrzo prestati, da će ubrzo karantin biti podignut, da možemo da odemo svojim kućama. U Wuhanu ima još nekoliko srpskih državljana i ambasada Srbije je sa svima u kontaktu. I oni su, kaže Stefan, uglavnom sigurni, jer je uveden karantin i teško je dobiti virus ako se pridržavate pravila. Kineske vlasti stvarno daju sve od sebe da reše problem. Daju informacije, međutim one su na kineskom, za ljude koji ne čitaju kineski, to može biti prepreka. Mi dobijamo informacije iz drugih instanci kao što su univerziteti ili radna mesta stranaca koji su u Wuhanu trenutno. Karantin važi za sve, niko ne može da izađe iz grada, niko ne može da uđe u grad, ne znamo do tačno kada, ali nadamo se da će što pre to stanje proći. U međuvremenu, Kineski centar za kontrolu i prevenciju zaraznih bolesti počeo je da razvija vakcinu protiv virusa korona. Naučnici su uspešno izolovali virus i poručuju da je razvijanje vakcine za novi virus korona na putu. Istovremeno, zbog pretrpanih bolnica, kineske vlasti naložile su hitnu izgradnju bolnice u Wuhanu, koja bi trebalo da bude izgrađena do 3. februara i u kojoj bi se nalazilo 1000 postelja. Utvrđeno je da će biti potreban još jedan objekat sa 1300 postelja, a rok za izgradnju je 15 dana.